Predstavljamo vam sajt putem koga možete pratiti kako svetski poznate ličnosti komuniciraju sa svojim fanovima preko popularnog Twittera. Twitter je poslednjih godina postao popularno sredstvo kako za komunikaciju sa prijateljima, tako i za saopštavanje raznih informacija široj publici. Za one koji prate šta se to dešava u životu televizijskih, filmskih i muzičkih zvezda sa zapada, sajt VIP Tweet postaće sjajno mesto za komunikaciju sa ovim ličnostima, koje svakodnevno upražnjavaju ovakav vid interakcije sa svojim obožavaocima putem interneta. Stranica se osvežava u realnom vremenu, a pored liste najpričljivijih celebritija, tu se nalaze i prečice za slanje interesantnih tweetova na Facebook i MySpace, kao integrisani pretraživač pomoću koga možete pronaći svoju omiljenu poznatu ličnost. Ipak nisu sve poznate ličnosti i podjednako interesantne, pa ćete sa nekima moći da uspostavite interesantnu konverzaciju, dok su osobe poput Paris Hilton toliko zanimljive da će objavljivati šta su jele i sa kim su upravo razgovarale. Moramo priznati da nismo iznenađeni.